Je li to u čovjekovoj ruci da on određuje će umrijeti ovako ili onako? On ne vlada time. Da li onda uzvišeni Allah znaš obavezuje nečim što ne možemo? Je li Allah obavezao nečim ljude što ne mogu? Nije. Šta je onda značenje ovoga ajeta? Bojite se Allaha i ne umirite nego kao musliman. Značenje je budite vi dobri i držite se objave i budite mu'mini kako treba na svome putu do Allaha, pa ako budete takvi, onda će vam Allah dati lijepu konačnicu i završnicu, a vi nemate, ne vladate svojom rukom kako će vaša konačnica biti. Pa kada ti budeš dobar na početku i tokom svoga puta, Allah će ti biti dobar da budeš šta? Nemoguće, braćo, da se čovjek drži Allahovog puta i da mu Allah dade na kraju da on preseli ovaj istinski se drži iskren i nakon toga preseli smrću koja ne priliči nikako vjerniku. Pazite, ima, može biti smrt da čovjek umre na određenom mjestu, da ne, ali hal njegovi stanje da bude na kraju života, nema toga. Uzvišeni Allah čuva vjernika i kako je on pazio na svoga gospodara u svome životu, tako gospodar njegov pazi na njegovoj smrtnoj postelji i nakon toga ovaj preuzima brigu, ako možemo kazati o njemu i u kaburu i u džennetu, i sve mu je ljepše nakon toga kako vrijeme odmiče. Pa je ovo u stvari podsticaj ljudima, držite se pravog puta pa će vam dati da vam bude lijepa konačica. I zato ćete naći u lemu da su umirali. Šta spominju? Šehadet. Spominju svoj strah. Spominju, kad je jedan od učenjaka bio na smrtnoj posteli, kažu mu, zaplakao je, kažu, jer se bojiš, kažu, smrti. Aha, je li sad strah? I kaže, bojiš li se svojih grijeha? Pa je uzeo ovako prašinu sa zemlje, kaže, vallahi, kaže, moji grijesi su kod mene kao ova prašina. Ne bojim se grijeha. Gospoda će oprostiti, ja ću mu se iskreno pokajati. Ali kaže, bojim se ružne završnice. Bojim se da ne preselim sa riječima koji će izaći iz mojih usta, koji će biti kao učenik na kraju koji je napisao ispit, sve ispisao kako treba i uzme ovako, prekriži sve jedan list i preda profesoru. Profesor to ne gleda više. Ti isto sam poništio. Čovjek može na kraju kazati riječ da mu bude znači ružna završnica, kaže toga se kaže bojim. Pa vi uspostavite vjeru u svome životu, Allah će dati da imate lijepu konačnicu.